vremenu u kojem živimo malo je toga za što bismo kao društvo u cjelini mogli reći da je u potpunosti zaokružen sistem. Pokušaja je mnogo, manje ili više uspješnih. Jedan od pozitivnih primjera, slobodni smo da sami za sebe kažemo, jeste Fakultet političkih nauka Univerziteta u Banjoj Luci, koji od svog formiranja 27. marta 2009. godine nastoji da pod svojim okriljem zatvori naučno-obrazovni sistem. Ova visokoškolska ustanova, inače najmlađa u fakultetskoj zajednici Banja Lučkog univerziteta, formirana je pomenutog datuma na osnovu odluke Upravnog odbora univerziteta, kojom su iz sastava Filozofskog fakulteta izdvojena 4 studijska programa – političke nauke, žurnalistika, sociologija i socijalni rad. Za Akademsku zajednicu Republike Srpske bio je to veoma značajan dan. Mogao bih reći da sam ja jedan od inicijatora te ideje, odnosno jedan od onih koji su ovdje na fakultetu filozofskom u Banja Luci, gdje sam i do tada godinama bio saradnik, skrenuo pažnju i dekanu i ministru i predsjedniku vlade da ima nešto nelogično na Banjalučkom univerzitetu, da imamo mnoge odsjeke, da imamo veliki broj privatnih fakulteta, da za neke oblasti imamo i državni i privatni fakultet, a da nemamo Fakultet političkih nauka. Profesor dr. Nenad Kecmanović prvi je dekan Fakulteta političkih nauka u Banja Luci. Na tu dužnost izabran je 26. aprila 2010. godine. Posebno je meni izgledalo, a i ljudima sa kojima sam razgovarao i koji su to podržali sa univerziteta, iz ministarstva i vlade, da je za Republiku Srpsku kao jedan značajan politički subjekt, dijelom i međunarodni, ne samo unutrašnji, vrlo značajno da obrazuje kadrove za profesionalnu politiku, da izučava političke fenomene, da pravi odgovarajuće istraživanja, da Republika Srpska ima određenu kvotu u zajedničkim organima, da ima u diplomatiji Bosne i Hercegovine, a da zapravo oblast politike koja je svugdje vrlo važna, a u novim državama, novim entitetima, novim subjektima, pogotovo da je to nešto vrlo značajno. Stvoren je jedan zajednički tim u kome smo i profesor Kecmanović, kolega Vranješ i ja, sa našim osnovnim ciljem koji ide u dva smjera. Jedan je da se stvore uslovi za, u tehničkom smislu, za temeljan rad, a to se pre svega odnosi na izgradnju naših, tako da kažem, stambenih uslova, i kao što vidimo tu smo negde pri kraju i mislim da smo taj zadatak uspješno definisali. A drugi, možda mnogo ozbiljniji, mnogo značajniji, jeste stvaranje, tako da kažem, softvera u smislu naučnih programa, studijskih programa, kadrovskog podmlađivanja fakulteta sa ljudima željnim nauke, znanja, a koji rezonuju na principima kojim sam pomenuo. I mislim da smo i tu postigli određene rezultate, ali vreme će pokazati da li je to dovoljno i u kom pravcu treba dalje da se radi. Uslovi ne baš dobri, ali volja i želja da se uspije ogromna. Praznine su, poput slagalice, počele da se popunjavaju. Malo po malo ta ideja sazrijevala i zapravo taj korak nije trebao da bude u organizacionom smislu veliki, jer već je na Filozofskom fakultetu postojao niz grupa ili ovih studijskih grupa ili odsjeka koji su pokrivali neke segmente ili neke studijske grupe Fakulteta političkih nauka, kakve su imali u Sarajevu, kakvi ili postoje u regionu, u drugim centrima. Konkretno, već je postojao odsjek za žurnalistiku, pa odsjek za sociologiju je još ranije formiran.
napokon i odsjek za socijalnu politiku i socijalni rad. Prelomna stvar je bila formirati odsjek za politikologiju i time bi je li ta ovaj struktura bila zaokružena. Kao pozitivno izdvojio bi što je naše opredeljenje naišlo na entuzijazam i oduševljenje jednog broja mlađih ljudi. To je jedno. Drugo, 1% među studentima entuzijasta koji se moraju pohvaliti u svakom pogledu i pored opšteg sivila i trenda rasta drugačijeg morala, ja moram da istaknem da imamo 1% studenata koji ulažu izuzetne napore. To su studenti koji znaju nekoliko svjetskih jezika, sa kojima možemo postići i visoke i uzvišene ciljeve. Fakultet bez studenata, kao ni kuća bez ljudi koji će živjeti u njoj, nema svoju svrhu postojanja. Zato i volimo da kažemo da naše bogatstvo ne mjerimo materijalnim kategorijama, već onim ljudskim. Naše bogatstvo je mladost, naši studenti. Kada je riječ o studentima, studenti su možda i najveći, ajmo reći da tako kažem, teret ponijeli na svojim leđima, jer su morali da rade skoro nemogućim uslovima. Radili su dokasno noću, nekad su morali ostajati subotama. Znači, imali su, za razliku od svojih kolega sa drugih fakulteta našeg univerziteta, prilično težak rad. Mi imamo prema našim skromnim mogućnostima orijentaciju da u okviru našeg instituta na godinu dana u radni odnos primimo najboljeg studenta generacije sa svakog odsjeka. Znači, tu se radi o 4 studenta i u toku tih godinu dana tragat ćemo za pozicijom koja bi obezbedila ostanak u naučnom procesu onih za koji to studenata već diplomirane, koji zato zaista pokažu sklonost, smisao i potrebnu volju. Da će to delovati stimulativno i na druge dobre studente koji će u tom smislu vidjeti svoju orijentaciju i svoju budućnost. Pa i budućnost u ostanku u Republici Srpskoj u okviru različitih naučnih institucija koje nužno ne moraju biti vezane za univerzitet, jer će se razvijati i brojne druge slične naučne i paranaučne institucije u okviru nekih radnih organizacija, pa i u okviru institucija političkog sistema koje imaju potrebu za ovom vrstom kadrova. Veoma smo ponosni i na naš Institut za društvena istraživanja koji je formiran odlukom Upravnog odbora Univerziteta 15. maja 2013. godine kao podorganizaciona jedinica Fakulteta političkih nauka. Za rukovodioca instituta imenovana je docent dr. Vesna Šućurijanjetović. Sama priroda Fakulteta političkih nauka koja ima ta 4 različita odsjeka u ovom momentu, ali tu ima dosta dodirnih tačaka jer su sve društvena pitanja posredi. Te aktivnosti bi uglavnom bile kroz projektne aktivnosti. Drugo bi bilo razvijanje primijenjenih istraživanja. Zatim, kao što sam već spomenula i kroz razloge, odnosno to što je prepoznato kao potreba, saradnja sa drugim, jer bez te saradnje u principu ne mogu se ne sprovoditi malo, da kažem, širi i detaljniji, veći projekti koji mogu biti i longitudna istraživanja i dugoročna i tako dalje. Zatim, formiranje baze podataka, to je ono što nedostaje u našem društvu, koja bi bila u stvari dostupna istraživačima, a ticala bi se naravno našeg konteksta. Obrazovna djelatnost koju nikako ne smijemo zaboraviti, jer zato i pripada fakultetu. Ta obrazovna djelatnost i kroz treninge, ljetne škole, ne samo u smislu metodologije, naučni, već seminari, konferencije i domaće, međunarodne i tako dalje, okrugli stolovi, diskusije i istraživačka djelatnost koja bi bila negdje posljednja u nizu tog nekog spiska strateških interesa instituta. Registrovali smo Institut za društvene nauke koji, kakav također ili bar pod tim imenom, ne postoji do sada na Univerzitetu u Banja Luci, a nema ga ni van univerziteta. To također neće biti institucija koja je zatvorena samo u okviru fakulteta, nego računamo tu da okupimo i kadrove sa ekonomskog, pravnog, filozofskog i drugih fakulteta
i da započnemo jedan organizovan sistematski naučno-istraživački rad. Od osnivanja do danas Fakultet političkih nauka iznjedrio je 11 doktora, od kojih je 6 zasnovalo i radni odnos na Univerzitetu u Banjoj Luci. U istom periodu magistriralo je 8 kandidata, a njih 3 zaposlili su se također na univerzitetu. Napomenimo da proces sticanja naučnih zvanja traje i da je više kandidata u procesu izrade doktorskih i magistarskih radova. Fakultet političkih nauka prilikom svog osnivanja imao je problema s kadrovima. Trebalo je da okupimo sve stručnjake iz oblasti koji se nalaze pod krovom fakulteta i u samom početku nije bilo lako. Mnogo su nam pomogli profesori sa Univerziteta u Beogradu, a i sa ostalih univerziteta. Posebno su nam pomogli naši profesori sa univerziteta koji rade na drugim organizacionim jedinicama i na neki način smo tako prevazišli te početne korake koji su nam bili potrebni. Danas Fakultet političkih nauka ima prilično kompletiranu situaciju i ja smatram da po nekoj procjeni manje od 15% osoblja, nastavnog osoblja, nisu u našem stalnom radnom odnosu, odnosno nisu u stalnom radnom odnosu na univerzitetu. Dakle, broj ugostujućih profesora je vremenom se smanjio i to je pokazatelj da smo se uspjeli razviti ne samo kada je riječ o izgradnji zgrade, nego i u nastavnom, odnosno u naučnom smislu. Nismo imali prostor svoj, Filozofski fakultet nam je evo ustupio ovaj prostor u kome razgovaramo. Ni ovdje nije bilo dovoljno mjesta, sem za ovaj najuži krug rukovodstva administracije fakulteta. To je nekoliko prostorija, dekanska soba, gdje su i prodekani zajedno, minimum administracije, studentska služba, biblioteku smo dijelili sa Filozofskim fakultetom i to je bio taj nukleus, da tako kažem. Sala je za predavanja, smo koristili nešto u zgradi Filozofskog fakulteta i zahvaljujući velikoj predusretljivosti ostalih fakulteta i činjenici da smo kampus, jel da se nalazimo u kampusu, da je tu, da su ovi ostali objekti blizu. Studenti su zapravo više studirali van zgrade Fakulteta političkih nauka nego u njoj. U političkim prilikama u svijetu u kojima je uspješna diplomatija bitno mjerilo uspješnosti države, Fakultet političkih nauka u Banjoj Luci s punim pravom može biti ponosan na svoju diplomatsku akademiju koja je počela da radi 20. aprila 2012. godine. Svečana dodjela certifikata polaznicima održana je 7. jula iste godine. To je jedna aktivnost koja je također nova na ovim prostorima i mislim da je važna ne samo za akademsku zajednicu nego za Republiku Srpsku u cjelini. To je neka vrsta edukacije diplomatskog kadra koji treba da popuni onu kvotu Republike Srpske, ali i da bude kadrovska baza za predstavništva koje Republika Srpska ima već u 6, ja mislim, centara u svijetu. To je ta, mogli bi je nazvati, ekonomska ili kulturno-ekonomska diplomatija. Kroz prvi taj ciklus je prošlo, mislim, nekih 50 polaznika. Angažovali smo tu također ljude sa strane, dijelom odavde, dijelom sa strane, naprosto zato što ne postoji ta vrsta tradicije u ovoj sredini. U onoj Jugoslaviji sve je to bilo u Beogradu i Sarajevo, isto tako deficitarno u tom kadru. Ali svi su pokazali velike želje, motivacije da pomognu i da učestvuju, tako da smo nekako to neočekivano također uspješno razvili, sklopili čak ugovore sa ovom diplomatskom akademijom Koča Popović, koja već odavno postoji, ima već za značajnu tradiciju pri Ministarstvu spoljnih poslova u Beogradu. Sklopili smo i sa isti takav aranžman i sa Institutom za međunarodnu politiku i privredu u Beogradu. Evo, odnedavno takav ugovor imamo i sa Moskovskom akademijom za međunarodne odnose, koja ima veliki ugled u svijetu.
Ne zaboravimo ni časopis Fakulteta političkih nauka Politea, koji je u Ministarstvu prosvjete i kulture registrovan 23. maja 2011. Do sada su izašla 4 broja, dok je 5. broj u fazi štampanja. Koji je prvi te vrste, ne samo na Banjalučkom univerzitetu, nego na univerzitetima u Republici Srpskoj. Moglo bi se reći i u cjelini u Republici Srpskoj, koji već nekoliko godina redovno izlazi, koji ima zapažene recenzije, koji je okupio veliki broj autora ne samo sa ovog univerziteta i Republike Srpske, nego i iz drugih centara u regiji, van regije. Časopis ima ovu kategorizaciju najvišeg nivoa, što podrazumijeva i međunarodnu saradnju. U ovoj našoj fakultetsko-političko-naučnoj priči vratimo se ipak malo na početak. Fakultet osnovan, kadar osposobljen, studenti spremni da uče, a sve se odvijalo u podstanarskim prostorijama Filozofskog fakulteta. Zaključak nije bilo teško izvesti. Fakultetu političkih nauka neophodan je vlastiti objekat. Tako su 12. maja 2011. godine ministri finansija i prosvjete i kulture i dekan ovog fakulteta stavili svoj potpis na memorandum o realizaciji projekta sanacija objekta za potrebe Fakulteta političkih nauka u Banja Luci. Ovim dokumentom predviđena su sredstva od 2,5 miliona konvertibilnih maraka iz razvojnog programa Republike Srpske za prvu fazu radova na izgradnji objekta. Aneksom memoranduma od 19. marta 2013. sredstva su uvećana za 3 miliona i 650.000 konvertibilnih maraka, tako da ukupna vrijednost projekta koji je finansiran iz razvojnog programa iznosi 6 miliona i 150.000 konvertibilnih maraka. I konačno, radovi su počeli prije 2 godine, 19. oktobra 2011. Zgrada Fakulteta političkih nauka ima 5.000 kvadrata bruto prostora. Od toga 14 učionica za izvođenje nastave, amfiteatar od 250 mjesta za studente, studentska služba koja zadovoljava sve potrebe nastavnog procesa, dekanat koji zadovoljava sve administrativne potrebe fakulteta. Također, na Fakultetu političkih nauka postoji čitaonica za 60 do 70 mjesta, zatim biblioteka u kojoj će moći da stane sav knjižni fond koji je potreban za nesmetano obavljanje nastavnog procesa na fakultetu. Izgradnja je počela 2011. Dakle, moglo bi se reći da negdje u jesen je to bilo, a nadamo se da će ove godine u jesen biti useljena, tako da efektivno radi se o 2 godine gradnje. Međutim, prethodne radnje, priprema, administrativna, papirološka, kako se to kaže, tehnička je trajala možda i čitavu godinu prije toga. Vlada Republike Srpske iz svog razvojnog programa obezbijedila novac i prepoznala potrebu da se izgradi fakultet i ovo sad što vidite za nas je proizvod te naše saradnje, našeg univerziteta, našeg fakulteta sa Vladom Republike Srpske. Iako smo imali prilično težak period razvoja, Fakultet političkih nauka ipak uspio da ostane u koraku i da se organizaciono poprilično dobro kompletira. I danas možemo da kažemo da imamo dva ciklusa studija, znači imamo prvi i drugi ciklus, znači odnosno osnovne i master studije. U pripremi je i treći ciklus studija. U međuvremenu smo organizovali i diplomatsku akademiju, u planu je i politička akademija, tako da možemo s ponosom da kažemo da Fakultet političkih nauka danas ima preko 1300 studenata. Odskora je registrovan i Institut za društvena istraživanja, tako da ćemo uspjeti i na neki način da i studente uključimo i u druge oblike naučno-istraživačkog rada, ne samo kroz nastavu kao što je do sad bio slučaj. Uspjeli smo da se modernizujemo, da tako kažem, time što smo uveli informacioni sistem, tako da sad naši studenti u potpunosti koriste sve nove, ajmo reći, novu tehnologiju prilikom prijavljivanja ispita, praćenja svog uspjeha, svog rada i tako dalje. Vrijeme izgradnje bilo je, reći će vam i profesori i studenti, doba nekog čudnog iščekivanja, jer nije mala stvar dobiti svoj i samo svoj krov nad glavom. Ugodna mi je obaveza da istaknem da je ovaj projekat realizovan zahvaljujući sredstvima koje je obezbijedila Vlada Republike Srpske. Prema tome hvala Vladi Republike Srpske što su u cijelosti pratili ovaj projekat.
posebno zahvalnost predsjedniku Republike, gospodinu Dodiku, jer bez njegove inicijative i podrške ovaj projekat ne bi mogao biti realizovan. Evo, napori koje ulažemo isključivo su vezani za poboljšanje standarda u nastavi ovdje u univerzitetu u Banja Luci, a naravno i u univerzitetu u Istočnom Sarajevu, gdje želimo da damo posticaj stvaranju standarda i uslova za nesmetano obrazovanje po najvišim standardima koji danas važe. Kada se krenulo, bilo je dosta teško i naravno kroz svu izgradnju, imajući u vidu aktualni trenutak u ekonomiji i obezbeđivanje finansijskih sredstava. Ovo je ogroman napor, sredstva su isključivo iz fondova Republike Srpske, iz vlade Republike Srpske i možda su radovi mogli brže da se završe, ali naprosto finansijska dinamika je bila takva kakva jeste. Svako ko želi dobro ili vide, mora da pozdravi ovaj uspjeh. On nije bio nimalo lak od građevinske dozvole pa da evo završetka objekta. Ima niz radnji koje treba poduzeti, niz stvari koje treba završiti. Vi mogli ste da se uvjerite da se radi sve po standardima koji će zadovoljiti i stvoriti najneophodnije i maksimalno dobre uslove za nastavni proces u ovom fakultetu. Ja Fakultet političkih nauka shvatam kao jednu ključnu i naučnu i civilizacijsku i kulturnu instituciju jednog društva koje želi da se uobliči i kroz državu. Fakultet političkih nauka razvijat će se u više smjera u narednom periodu. Prve ideje koje su nam sad trenutno na umu jeste da osnujemo studije trećeg ciklusa, odnosno doktorske studije na fakultetu. Također u ideji je da pokrenemo usmjerenje iz oblasti međunarodnih odnosa, jer se pokazalo veoma atraktivno trenutno u regiji kada su u pitanju ti studiji. Dugoročno ideja je da naš institut dobije malo veći značaj, da bi na taj način razvijali se i profesori i asistenti, ali i studenti, i da se naučno-istraživačka djelatnost dobije primat na našem fakultetu, iz čega bi kasnije proizašli mnogi naučni radovi i nadam se da će na taj način Fakultet političkih nauka dobiti svoje mjesto i svoje priznanje i kako u regiji, tako i u Europi. I optimistična i bit će snimljena pod našim novim svodovima.